Tema sastanka je bila privredna, kulturna i ekonomska saradnja dva bratska grada, Zrenjanina i Trebinja, a također je bilo reči o saradnji u oblasti turizma. Kao grad koji ima veliko kulturno i istorijsko nasljeđe, Trebinje predstavlja atraktivnu destinaciju za naše turiste, a i Zrenjanin sa okolinom također ima šta da ponudi. Uvijek je sreća kad vam prijatelj dođe u kuću, a kad vam braća dođe u kuću, sreća je veća. Bratski grad Trebinje danas u našem gradu na najvišem nivou predstavljeni, kao što ste čuli od gospodina gradonačelnika, iskoristili smo priliku da pokušamo i da produbimo tu saradnju, kao što ste rekli, pokušamo to i u oblasti turizma, da naše agencije imaju aranžmane za Trebinje, ali dogovarali smo i da ekskurzije iz Trebinja i Republike Srpske dođu u Srbiju, dođu u Zrenjanin, jer mislimo da i mi imamo šta da ponudimo, a naravno još jedan viši stepen saradnje je da pokušamo da uvežemo naše privrednike na pravi način da nađu svoj interes. Na sastanku je zaključeno da je saradnja dva grada na visokom nivou. Jedan od povoda posjete delegacije iz Trebinje i Akademija povodom 70 godina od kolonizacije. Konstatovali smo međusobno da se odnosi naša dva grada ukupno razvijaju u pravom pravcu, onako baš kako smo i planirali. Mi smo prekjuče bili u Nišu gdje je formirana zajednica opština prijatelja Trebinja, znači bratstvo sa grada Zrenjanina, još 5-6 opština iz Srbije koji su pobratimi sa Trebinjem, prenosi se na jedan širi broj opština i gradova u Republici Srbiji, i to je jedna velika poruka za narod u Hercegovini, za Trebinje i za sve istočno-hercegovarske opštine, jer je ovo prvi put u istoriji da se na jedan institucionalan način povezuju naše opštine. Naravno, ja se gospodinu gradonačelniku Zrenjaninu zahvaljujem i na pozivu da sutra prisustvujem i Akademiji povodom 70 godina kolonizacije. Veliki broj Trebinjaca, Hercegovaca se naselio u ovom kraju i to je prilika i da pozdravim i gradonačelnika i sve građane Zrenjanina, da im poželim puni prosperitet. I naravno, ono što treba da slijedi jeste povezivanje privrednika, da tražimo modalitete pune privredne saradnje, jer na privredi počiva sve ostalo. Gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević je također istakao i da očekuje dalju saradnju kao i realizaciju ideja koje bi doprinale boljem razvoju i plasiranju privrednika sa područja Zrenjanina i Banata u Hercegovini i obrnuto.